Epidemiološka situacija u Bijeljini, početak nove školske godine, predstojeći lokalni izbori i rad gradskog štaba za vanredne situacije. Neke su od tema o kojima su danas razgovarali ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić i gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić tokom posete ministra Šeranića Semberiji. Moram reći da je situacija sa koronavirusom u Bijeljini i dalje teška i komplikovana, iako je nešto malo manji broj ljudi koji su i u COVID bolnici. Od juče je informacija da je 11, mislim da je još nešto manje. Juče smo imali samo 4 novozaraženih. Za sada imamo 79 aktivnih, znači 79 ljudi koji su još vode kao osobe koje su oboljeli od koronavirusa, a do sada sveukupno u gradu Bijeljina je bilo 467 lica koja su obolili, a ostali su ozdravili, samo ovi 79 koji su trenutno aktivni. Nažalost, imali smo 12 lica zajedno sa 2-3 iz Ugljevika koji su preminuli. I ono što je značajno reći da gradski štab za vanredne situacije ovih od 16. marta do sada održao 66 vanrednih sjednica, to smo i izvijestili ministra, da smo osim u slučaju kad smo jedan mjesec dana imali zabranu muzike uživo, sve ostalo smo mjere pratili, mjere štaba za vanredne situacije Republike Srpske. Ministar je naglasio da je jedna od tema razgovora sa gradonačelnikom bio i rad kontrolnih organa, prije svega policije i inspekcije, koordinacija rada tih institucija i kontrole u sprovođenju mjera koje se tiču same epidemije. Naša prošla sedmica je bila sedmica koja je u posljednjih 6 sedmica bila sa najmanje zaraženih lica u Republici Srpskoj, što se pokazalo da mjere asistencije policije u pojedinim sredinama su urodile svakako plodom i da se može govoriti da provođenje onih mjera koje su na starazi uz dobru kontrolu mogu definitivno da idu u pravcu ograničavanja, da tako kažem, suzbijanja same epidemije. Naravno, školska godina je svakako izazov, počela je juče, svi mi roditelji zajedno, naravno da imamo pravo i na pitanja i na brigu, ali ono što jeste sigurno je da je Ministarstvo prosvjete i kulture zajedno sa Institutom za javno zdravstvo uz podršku i našeg ministarstva obezbijedilo sve one preduslove koji su potrebni u ovom trenutku da se preduzimaju. Pratit ćemo situaciju, pratit ćemo šta se dešava u školama, pratit ćemo šta se dešava u zajednicama. I ono što svakako institut ima u svoju obavezu, a to su radili prošle sedmice, je okupljanje svih lokalnih kriznih štabova, direktna komunikacija sa njima, prateći epidemiološku situaciju kroz pojedine zajednice, kroz strukture, odnosno kroz populaciju lica koja su zaražena, i direktna komunikacija i pomoć lokalnim kriznim štabovima kako i na koji način rješavati određena pitanja kada je u pitanju pojava povećanog broja lica. Što se tiče vakcina protiv sezonskog gripa, ministar je objasnio da je Institut za javno zdravstvo Republike Srpske zadužen da nabavi ove vakcine. Ove godine nabavljeno 20.000 doza vakcina koje su besplatne za građane koji su prije svega hronično ugroženi različitim vrstama oboljenja. U prethodnom periodu je to bilo 15.000, sada su nabavljeno 5.000 više, jer su domovi zdravlja u Republici Srpskoj pokazali kroz kontakte sa stanovništvom veće interesovanje po pitanju same vakcine. Vakcina kreće standardno, znači kao što i kreće negdje sredinom oktobra što se tiče same vakcinacije, i ona će trajati kad je najbolje da se primi tamo negdje do sredine novembra, kako bi imunitet se razvio i bio najpogodniji u trenutku kada se očekuje vrhunac gripa, a to je svakako februar. Ono što moram naglasiti je da nošenje maski će nam pomoći kod svih respiratornih infekcija, tako da će vjerovatno se desiti slučaj, to ćemo naravno vidjeti kada prođe mart naredne godine, da ćemo imati, nadam se, i manje lica koja će oboljeti i od samog sezonskog gripa. Ministar je danas posjetio bolnicu Sveti Vračevi i razgovarao sa rukovodstvom ove zdravstvene ustanove o zbrinjavanju pacijenata koji su zaraženi virusom korona, o redovnom funkcionisanju bolnice i adaptaciji novih prostora koje finansiraju Vlada Republike Srpske i grad Bijeljina. Konsultativno specijalističku zaštitu u objektu koji će omogućiti da pacijenti više ne dolaze u centralni objekat, nego da KSZ usluge primaju van centralnog objekta, što je sa epidemiološkog stanovišta vrlo, vrlo značajno u smislu uopšte ulaska tih pacijenata u centralni objekat. S druge strane, ovdje smo obišli i vidjeli kapacitete, dodatne kapacitete vezane za buduću COVID bolnicu, koja svakako u smislu onoga što tražimo sa strane ministarstva, od strane ustanova, treba da ima minimalno 2 operacione sale,
koje bi se koristile vezano za pacijente koji su zaražene koronom, ali u smislu zbrinjavanja hiruških intervencija ili ginekoloških intervencija ukoliko one budu bile potrebne. Očekujemo da KSZ otvorimo za nekih mjesec dana, a COVID bolnicu negde sredinom oktobra, znači negde za mjesec i pol dana. Sredstva su obezbijeđena zahvaljujući vladi Republike Srpske, 654.000, ja im se ovim putem zahvaljujem, a obezbijeđeno i dodatnih 200.000 maraka od grada Bijeljina. Nakon susreta sa gradonačelnikom Mićićem i posjete Bijeljinskoj bolnici, Šeranić se sastao i sa rukovodstvom Doma zdravlja Bijeljina.